U ono vrijeme, dok se oko Isusa gurao narod da čuje riječ Božju, stajaše on pokraj Genezaretskog jezera. Pazi dvije lađe gdje stoje uz obalu. Ribari bili izašli iz njih i ispirali mreže. Uđe u jednu od tih lađa. Bila je Šimunova, a zamoli Šimuna da malo otisne od kraja. Sjedne te iz lađe poučavaše mnoštvo. Kada dovrši pouku, reče Šimunu: izvezi na pučinu i baci mreže za lov. Odgovori Šimun: učitelju, svu smo se noć trudili i ništa ne ulovismo, ali na tvoju riječ bacit ću mreže. Činiše tako te uhvatiše veoma mnogo riba. Mreže im se gotovo razdirale. Mahnuše drugovima na drugoj lađi da im dođu pomoći. Oni dođoše i napuniše obje lađe. Umalo im ne potonuše. Vidjevši to, Šimun Petar pade do nogu Isusovih govoreći: idi od mene, grešan sam čovjek, Gospodine. Zbog lovine riba što ih uloviše bijaše se zapanjio, on i svi koji bijahu s njime. Tako i Jakov i Ivan, Zebedejevi sinovi, drugovi Šimunovi. Isus reče Šimunu: ne boj se, odsad ćeš loviti ljude. Oni izvukoše lađe na kopno, ostaviše sve i pođoše za njim.